SDP i opozicija zajedno su nasuprot DPS-u usvojile zakon o finansiranju političkih partija. Politički analitičar Boris Marić objašnjava da se to zove asimetrično glasanje. Ono podrazumijeva da uprkos postojanju vladajuće koalicije, njen dio može da se udruži sa opozicijom oko suštinskih pitanja. Demokratski u potpunosti prihvatljivo, u potpunosti legitimno, nema ništa sporno, zna se kako to može da se završi ako nekom od koalicijonih partnera ne odgovara takav razvoj događaja ili takav način donošenja odluka. Idemo na vanredne izbore. Premijer je odlučio da svoje nezadovoljstvo izrazi drugačije u Skupštini na premijerskom satu. Riječ je o političkoj bahatosti i nekompetentnosti jednokratno stvorene parlamentarne većine. Za Marića je ova retorika i dio predizborne kampanje, jer kako objašnjava, Đukanović vjeruje da oštrim tonom može da dobije dodatne političke poene. Profesor Đorđe Blažić ponašanje premijera vidi kao bahatost. Demokratija podrazumijeva dva bitna elementa. Jedan je kultura dijaloga, a drugi je snaga argumenta. Nažalost, juče nismo vidjeli ni jedno ni drugo. Sa druge strane, smatra Blažić, politička raznolikost poslanika koji su podržali zakon o finansiranju političkih partija je suština demokratije. To je prava demokratija. Ono što mene raduje u tom kontekstu je okolnost što pojedini poslanici su najzad shvatili da nisu tu zarad sebe i svojih interesa, nego zarad interesa građana Crne Gore. Ipak, Đukanović nije navikao da djeluje u sistemu u kojem nema posljednju riječ, objašnjava Marić, pa ga to dodaje, čini nervoznim. Premijer je svjesno i namjerno naglasio ono što on personifikuje 25 godina, a to je njegova konstantna želja da vlada uz dominaciju jedne partijske strukture. I to je neki izraz koji on forsira i koji je njemu najbliži. Naravno, pojava pluralističkih tendencija, pojava mogućnosti da se odluke donesu mimo volje vrha njegove partije i njega lično, sigurno ga čini nervoznim. Premijer je i ranije u parlamentu saopštavao oštre kritike na račun opozicije koje nisu bile utemeljene u političkoj teoriji. Tako je povlačenje rebalansa budžeta i odlaganje pokrivanja dugova KAP-a doživio kao uvođenje, kako je rekao, parlamentarne diktature.